Dobro večer, pratite dnevnik gradske televizije na početku vijesti dana. Predrag Zenović imenovan za novog glavnog pregovarača sa Evropskom unijom. Najavljuje osnaživanje pregovaračke strukture i ubrzanje pregovora. Nakon protesta više organizacija civilnog društva i skupštinske procedure povučen predlog zakona o boračkoj i invalidskoj zaštiti. Profesor Radoje Korać, novi predsjednik sudskog savjeta, za zamjenika izabran Dalibor Medojević. Predstavnici više nacionalnih savjeta manjinskih naroda nezadovoljni raspodjelom sredstava iz Fonda za manjine. Posjećaju da je rad tog fonda u fokusu i Evropske komisije. Predrag Zenović imenovan je na današnjoj sjednici vlade za glavnog pregovarača Crne Gore sa Evropskom unijom iz Resornog ministarstva ističu da je ovim odblokiran proces integracija te da je 44. vlada pokazala spremnost da u rekordnom roku završi obaveze na tom putu. Utvrđen je i prijedlog zakona o slobodnom pristupu informacijama, čime je napravljen veliki iskorak u oblasti javnih uprava. Nakon godinu dana Crna Gora dobila je novog glavnog pregovarača. Zenović je predavač i istraživač na Univerzitetu Donja Gorica, diplomirao je na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, a magistrirao Međunarodna i ljudska prava na Pravnom fakultetu u Rigi. 44. vlada je pokazala da ima brz tempu u pregovorima sa Evropskom unijom, poručuju iz Resornog ministarstva i dodaju da su ovim odblokirali proces. Kada su pogled 23. i 24. u pitanju prema novoj metodologiji, To su prva, da kažemo, kočnica. Dvije trećine privremenih mjerila su završene. Ono što, je, što smo pokazali, dva od tri od imenovanja u pravosuđu su završene, kao, kao što smo je najavili. I tu smo zahvalni dialogu koji postoji između vlade i parlamenta, jer pitanje evropskih integracija nije pitanje samo vlade. Dakle, to je pitanje cijelog društva, sradnje kako izvršne, zakonodavne, ali i sudske vlasti. Vlada je na današnjoj sjednici utvrdila i prijedlog zakona o slobodnom pristupu informacijama. Time je, kako poručuju iz Ministarstva javne uprave, napravljen veliki iskorak u toj oblasti. Omogućit ćemo da građani i sve ostali zainteresovani budu informisani bukvalno u detalje sve što državna uprava radi, a to jeste jedan od naših primarnih ciljeva. Podsjetit ću vas da ovaj zakon dva puta je povučen iz skupštinske procedure, iako smo mi sve u Ministarstvu javne uprave završili i insistirali, nadam se da će nova skupštinska većina ovaj zakon veoma brzo usvojiti. Državni organi će morati da objave sve odluke na svojim web sajtovima i na taj način će se ističe Dukaj smanjiti broj zahtjeva kojima je državna uprava zatrpana. Resorno ministarstvo će zaključuje čim se zakon usvoji raditi na adekvatnoj primjeni i implementaciji. Pred ministarstvom evropskih poslova je izazovan period, a najvažniji zadatak je osnaživanje pregovaračke strukture i ubrzanje pregovaračkog procesa, poručio je novi glavni pregovarač sa Evropskom unijom, Predrag Zenović. Kao glavni pregovarač radit ću na cilju koji su definisali upravo građani Crne Gore, a to je da Crna Gora u što kraćem roku bude prva sljedeća država članica Evropske unije, kazao je Zenović. Godina za nama bila je turbulentna, ali i godina u kojoj je izgubljeno puno šansi, pa se u narednu ne ulazi sa puno optimizma. Ocijenila je izvršna direktorka Centra za građansko obrazovanje Daliborka Uljarević-Zagradsku. Ona je u emisiji Znam da znaš istakla da donosiocima odluka na prvom mjestu nije su bili građani, već isključivo uskopartijski interesi. Iako mnogi ocijenjuju da je Crna Gora sa novim državnim vrhom ušla u fazu stabilnosti, Uljarević ocijenjuje da je ta stabilnost površna. Ona se izražava u brojkama, u brojkama oni koji čine parlamentarnu većinu, ali ja u toj parlamentarnoj većini ne vidim koheziju ideja, principa, vrijednosti koje bi zapravo svima nama dali osjećaj da je to zaista stabilnost koja je bila potrebna Crnoj Gori, a dodatno mislim da su vrijednosti koje su neki od političkih aktera unijeli vrlo problematične, jer stabilnost treba da posmatramo kroz prizmu javnog interesa Aha. države Crne Gore, a upravo određeni akteri taj javni interes dovode u pitanje. Odlazak Dritana Abazovića koji je uzurpirao i urušio vlasti institucije jedan od najznačajnijih pečata u ovoj godini, smatra Uljarević. Abazović je pretvorio našu političku scenu u jednu jeftinu pozornicu. On sam se pozicionirao kao jedan politički paljac, ali vrlo opasan politički paljac koji je u Crnoj gori ispunjavao sve političke ciljeve Aleksandra Vučića i to rekla bih u nekim posljednjim fazama grubo, bezobzirno, otvoreno, bez ikakvih rukavica i sve one koji su ukazivali na to je automatski etiketirao, pokušavao kriminalizovati. O evropskim integracijama se, kaže Uljarević, u Crnoj Gori govorilo obrnuto proporcionalno učincima u ovoj godini u najboljem slučaju mi možemo očekivati da iduće godine u ovo doba, znači za godinu dana, razgovaramo o zatvaranju određenih poglavlja kroz konkretnu prizmu i da dobijemo konačna mjerilo u poglavlju 23-24 i to pod uslovom da već od sutra ta vlada počne radi na tome na način koji će biti uvjerljiv i koji će pratiti rezultati, a ne na ovom površnom dijelu koji već postaje do te mjere dosadan da se bojim da će i građani početi da gube optimizam, a ta njihov optimizam je jako vrijedan i ne smijemo dozvoliti da, on, da se on okrene ka euroskepticizmu. Ni u narodnoj godini nam neće nedostajati dinamike, te će 2024. biti otrežnjujuća, smatra Uljarević i dodaje, da se nada da će civilno društvo, ali i mediji, učiniti sve da oni koji donose odluke odgovaraju za svoje postupke. 2023. godinu obilježila je politička nestabilnost, kazao je odbornik DPS-a Stefan Ćulafić. On je u presingu na Gradskoj ocijenio da su stranke bivšeg demokratskog fronta pravi politički lideri u Crnoj Gori. Kada je riječ o popisu, Ćulafić poručuje da građani ne treba da sumnjaju u tog procesa. Kada i formalno dio vlade budu sačinjavale prosrpske, odnosno proruske stranke bivšeg demokratskog fronta, Crna Gora će izgubiti evropski kurs, tvrdi Ćulafić. I formalni i suštinski lider u Crnoj Gori politički su stranke bivšeg demokratskog fronta, odnosno lideri Andrija Mandić i Milan Kneževići. Bez obzira što se to možda na prvu loptu i ne čini tako, ja sam apsolutno uvjeren u to. Govoreći o završetku popisa, Čulafić kaže da je saradnja u popisnoj komisiji glavnog grada korektna, te da ne postoji ništa što je uočeno, što bi delegitimisalo proces. Postojale su nepravilnosti, posebno vjerovatno da su upoznati i gledalci sa ovom aferom piše Briši. Dakle, u tom smislu čini mi se da je i popisna komisija i ljudi iz Monstata su promptno reagovali i reagovali na pravi način tako da je ta zloupotreba, da kažem, uh, urađene neki damage control, odnosno uh, minimizirana je ta, ta, ta nastala šteta i čini mi se da, da je ipak to neće u značajnoj mjeri uticati na nekakav legitimitet ovog procesa. Opozicija će budno pratiti situaciju koja se odnosi na provjere preko softvera te neće dozvoliti nepravilnosti prilikom ili nakon unosa podataka, zaključuje Ćulafići. Na današnjoj sjednici Skupštine iz procedure je povučen prijedlog o izmjenama i dopunama zakona o boračkoj i invalidskoj zaštiti, koje su prema riječima predlagača imale za cilj bolji položaj žrtava ratnih dešavanja. Međutim, kako kaže poslanik Slaven Radunović, amandman su povukli zbog nezadovoljstva krajnjim ishodom pregovora koje su imali sa vladom. Kako nismo zadovoljni pregovorima sa vladom i onime što smo dobili kao mogućnost povećanja, ja ću da povučem predlog ovoga zakona kako bi se dobila šansa da u kratkom roku ministarstvo izađe sa rešenjem koje bi, nadam se, zajedno sa nekom komisijom širom kada će se napraviti, koje bi se dovoljilo širi broj ljudi i bilo bi možda pravednije od ovog našeg. Ranije danas grupa građana okupila se ispred Skupštine kako bi izrazila protest zbog najavljenih amandmana na prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o boročkoj i invalidskoj zaštiti. Okupljeni su nosili transparente zašto naša bol ne vrijedi, ne dijelite žrtve na naš račun, će će vam duša, ne trgujte žrtvama. Sve civilne žrtve rata zavređuju jednak tretman i mora im biti izjednačena prava, poručili su iz akcije za ljudska prava. Kako su dodali na ovaj način, se negiraju žrtve i njihova ljudska prava i predstavlja da je jedini rat, rat sa NATO-om, što tvrde nije istina. Mi bi želeli da zahvalimo Bošnjačkoj stranci i njenim poslanicima koji su predložili amandmane koji daju, predstavljaju jedan drugi put, a to je put uključivanja svih, put poštovanja jednakosti u pravima, put ljudskih prava, put jednog društva demokratskog koje ne deli ljude po veri, naciji i onome što se iz istorije probere kao lakše podnosivo. Crna Gora ima tradiciju suočavanja sa svojim greškama i mislim da ovim zakonom to treba da pokaže. Alen Bajrović je ispričao da je crnogorska policija zarobila i ubila njegovog oca Osmana u porodičnoj kući u Bijeloj. Moram naglasiti da je moj otac ubijen od crnogorske puške. Postavio bi pitanje poslanicima i premijeru, kakav oni diskriminatorski zakon žele da stave na snagu, e, da li su civilne žrtve sve jednake ili one koje su bijene od puške NATO agresora, drugačije od onih koji je puška države Crne Gore ubila, kao što je ubila moga oca. Predstavnik porodica otetih i stradalih iz voza u Štrbcima, Demir Ličina, smata da društvo koje izbjegava istinu i pravdu, prije ili kasnije, postane nesrećno i mračno. U sistemu koji počiva na nepravdi ili je toleriše, prije ili kasnije, svi dođu na red. Dragi građani, mi smo doživjeli najteže gubitke. Izgubili smo brutalno, nepravedno članove najuže familije koje nam niko ne može vratiti. Donošenje ovakvog zakona koji ne poštuje naše patnje samo bi donijelo dublje i bolnije podjele nepovjerenje. Izvršni odbor Bošnjačkog vijeća pozove poslanike da se izdignu iz političko-interesnih sfera i pravedno odlučuje da se oda poštovanje svim civilnim žrtvama. Naglasili su da ovdje nije bitna materijalna nadoknada, već spoznaje da je pravo osnov za izgradnju prosperitetnog društva, i evropske integracije u koje se zaklinju. Odbor za bezbjernost i odbranu podržao je dopune zakona o Agenciji za nacionalnu bezbjernost kojima je predviđeno da za funkciju generalnog inspektora ANB-a uslov bude pet godina iskustva u sektoru bezbjernosti. Dopune zakona predložio je poslanik pokreta Evropa Sad, Vasilije Čarapić, koji je naveo da je izmjenama pokušao da utiče na profesionalizaciju funkcije generalnog inspektora. Suprotnog stava je poslanik Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović, koji smatra da se na taj način ne može vratiti povjerenje u ANB. Ljestvica je visoko podignuta kako bi se došlo do kvaliteta, a ne pravili kompromisi. Ista kao je Čarapić. Predloženim izmjenama zakona pokušala sam da na neki način utičem na to da generalni inspektor, što je jako bitna funkcija u sektoru Agencije za nacionalnu bezbidnost, bude dodatno profesionalizovan time što se dodaju dodaje kriteriju neophodnog iskustva od pet godina u sektoru bezbjednosti čime se definitivno a, daje na značaju ovoj funkciji povećava i na neki način i a, povjerenje i legitimitet generalnog inspektora. Na taj način se ne obezbijeđuje profesionalizacija ANB-a, smatraju u bošnjačkoj stranci i dodaju da je prvo trebalo izmijeniti uslove za izbor direktora koji ima veće ovlašćenja od generalnog sekretara. Ja neću podržati o, ovaj predloženi amandman iz više razloga. Kao što sam i rekao, svjesni smo važnosti ovog mjesta i značaja za kontrolu zakonitosti rada AMB a koju treba da obavlja generalni inspektor i mislim da smo ovo trebali sasvim drugačije da radimo. Na sjednici je istaknuto da je neophodna reforma cjelokupnog bezbjednostnog sistema. Povjerenje u Agenciju za nacionalnu bezbjednost ne postoji i mi smatramo da čovjek koji... Funkcija generalnog inspektora agencije za nacionalnu bezbjednost treba da se traži apsolutno van agencije i čini mi se i van bezbjednostnog sektora. Neophodno je vratiti povirenje u agenciju za nacionalnu bezbjednost, što je moguće isključivo ukoliko se obezbijedi profesionalnost ANB-a. Poručeno je sa odbora za bezbjednost i odbranu. Region izjava Milorada Dodika da će Entitet Republika Srpska proglasiti nezavisnost istog trenutka ako visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu nametne zakon o statusu državne imovine, gura taj entitet u sukob, kazao je za gradsku televiziju Davor Đenero, hrvatski analitičar. Pravo na secesiju, napominje, Ustav Bosne i Hercegovine ne predviđa ni za entitete, niti za bilo koju drugu administrativnu teritorijalnu jedinicu unutar zemlje. Međunarodna intervencija će biti nužna ukoliko Dodik proglasi samostalnost, ističe Dženero, dodajući da entiteti nemaju pravo na ocijepljenje. Povoljan element je to što po svemu sudeći sadašnji visoki predstavnik međunarodne zajednice gospodin Kristijan Schmidt kao dobar pravnik i dobar javni službenik razumije konsekvence političkih poteza koji se odvijaju i čini se da se za razliku od nekih svojih prethodnika ne susteže upotrijebiti bonske oblasti. Dženera tvrdi da totalitarni režim Vladimira Putina i autoritarni Aleksandra Vučića imaju patološki uticaj na dodikove odluke u entitetu. Koji Bosnu i Hercegovinu odnosno manji entitetu Bosne i Hercegovinu iskoristavaju za destabilizaciju Balkana. Evropska unija i Sjedinjene države griješe kada misle da je Vučić pogodan partner za političke aranžmane i dogovore o e, zaustavljanju e, Dodikovog e, secesionizma. Milorad Dodik bi u slučaju secesionizma bi je uhapšen i bilo bi pokrenuto pitanje njegove političke odgovornosti, zaključuje Dženero. Svijet. Rusi su izvili do sada najveći vazdušni napad na Ukrajinu. Izraelska vojska širi operacije na jugu pojasa Gaza oko kanjunisa Još jedna američka savezna država zabranila Donaldu Trumpu kandidaturu na američkim predizborima. Ukrajina se danas našla na udoru ruskog kombinovanog vazdušnog napada raketama i dronovima, saopštila je ukrajinska vojska. Više gradova širom Ukrajine je bilo meta napada, a među njima Kijev, Lavov, Harkov i Odesa, a poginulo je najmanje 27 civila dok su 144 osobe povrijeđene. Tokom masovnog napada gađana je društvena i kritična infrastruktura u masovnom napadu raketama i dronovima, a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je objavio da su Rusi danas aktivirali gotovo sva oružja koja imaju u Arsenalu i da se procjenjuje da su lansirali oko 150 raketa, ali da je većina njih srušena. Izraelska vojska širi operacije na jugu pojasa Gaze oko Kanjunisa potvrdila je danas vojska. Eliminisano je više desetina terorista u vazdušnim napadima, tenkovskoj paljbi i kopnenoj akciji, saopštila izraelska vojska o jučerašnjim borbama. Prema izraelskim izvorima vjeruje se da se vođe Hamasa skrivaju u tunelima na području Kan Unisa, gdje Izraelci trenutno koncentrišu snage. Izraelska vojska je obavjestila stanovnike da krenu u rafu jugozapadno od egipatske granice. Nakon Kolorada i Američka savezna država Maine je zabranila Donaldu Trumpu kandidaturu na američkim predizborima. Državna sekretarka Mejna Šina Belous demokratkinja zabranila je Trumpu učestovanje na republikanskim predizborima, zaključivši kako je podstakao pobunu šireći lažne tvrdnje o izbornoj prevari 2020 i potom pozvao svoje pristalice da marširaju na kapitol. Belaus je suspendovala odluku dok o tome ne odluči Vrhovni državni sud. Presuda na koju se može uložiti žalba državnom sudu odnosi se samo na predizbore u martu, ali bi mogla da utiče i na Trumpov status za opšte predsjedničke izbore u novembru, a vjerovatno će pojačati pritisak na Savezni vrhovni sud da riješi pitanja o Trumpovoj podobnosti u cijeloj zemlji. Vraćamo se domaćim temama. Novi predsjednik Sudskog savjeta je profesor dr. Radoje Korać, a za njegovog zamjenika izabran je Dražen Medojević. Oni su ubirani tajnim glasanjem i dvotrećinskom većinom. Pored Medojevića, novi članovi Sudskog savjeta su Miodrag Iličković i Fikret Kurgaš. Korać je poručio da će Sudski savjet ostati samostalan i nezavistan u svom radu. Sudski savjet okreće novu stranicu u svom radu, poručio je novo izabrani predsjednik. Trudit ćemo se da u skladu sa nadlednostima koje su propisane Ustavom, Srpski savjet ostane samostalan i nezavisan u radu. Ostaće imun na sve eventualne pritiske političke i druge, ako ih bude bilo. Osnovne nadležnosti sudskog savjeta utvrđene su Ustavom i zakonom pojašnjava Korać i dodaje da sudski savjet bira i razriješava sve sudije i predsjednike sudova u Crnoj Gori, da osigurava nezavisnost sudova i sudija i da vodi disciplinski postupak za povrede koje učine sudije u svom radu. Sudski savjet će nastojati da poboljša realnu sliku u sudstvu i da poboljša percepciju o sudstvu. Sudski savjet to ne može uraditi sam, s obzirom na njegove nadržnosti, ali ono što su njegove nadržnosti, to će sasvim sigurno uraditi u skladu sa ustavom, zakonom i drugim propisima koji regulišu rad sudskog savjeta. Neefikasnost je, kaže Korač, slabost sudstva. Sudski savjet će, poručuje, promijeniti metod rada, ali i, kako zaključuje, inicirati izminu organizacijonog i funkcionalnog prava kako bi se poboljšala efikasnost. Specijalno državno tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv bivših ministara Petra Ivanovića i Budimira Mugoše zbog sumnje da su učinili produženo krivično dijelo zloupotreba službenog položaja, kazao je portparol specijalnog državnog tužilaštva i državni tužilac Vuka Stradonjić. Riječ je o slučaju Abu Dhabi fond, a optužnicom je obuhvaćen i bivši direktor investiciono-razvojnog fonda Crne Gore Zoran Vukčević, za krivično dijelo nesavjestan rad u službi i procjenitelj M.A. za krivično dijelo zloupotreba procjene. U odnosu na okrivljena pravna lica Vektra Jakić, Milcraft, H.M. Durmitor, Ekoper im Gradina i njihova odgovorna lica, obustavljena je istraga za produženo krivično dijelo zloupotreba službenog položaja putem pomaganja i neosnovano dobijanje i korišćenje kredita i drugih pogodnosti. U gotovo svim izvještajima Evropske komisije za Crnu Goru se navodi da je Fond za manjine gorući problem u zaštiti i očuvanju prava manjinskih naroda u Crnoj Gori. To je saopšteno na preskonferenciji Nacionalnog savjeta, čiji predstavnici problematizuju ovogodišnji javni poziv Fonda za ostvarivanje i zaštitu manjinskih prava Crne Gore, na osnovu kojeg se dodjeljuju sredstva aplikantima koji su sa fondom danas potpisali ugovor. Solidarnost pripadnika romske populacije zloupotrebljena, iznos sredstava za projekte ERE zajednice umanjena za 40.000 eura, kazao je predsjednik Nacionalnog savjeta Roma. Moram da istaknem da je pet projekata koje su prvog puta prošli istaknutim pojedincima iz naše zajednice oboreni u drugom krugu. Identični projekti su ocijenjeni sa znatno manje bodova za razliku od prvog puta, što smatram da se komisija ogrešila na pripadnike moje zajednice. Iz Hrvatskog nacionalnog vijeća tvrde da sredstva moraju biti dodiljena manjinskim narodima, a ne pojedincima i nevladinim organizacijama koji pritom nemaju pravo apliciranja. U prvom natječaju na kojemu se dijelilo 1.410.000 eura za šest nacionalnih manjina, hrvatski narod u Crnoj Gori dobio je 3.500 eura. Ako mislite da sam omaškom pogrešno napisao, ponovit ću. 3.500 eura za sve potrebe hrvatskog naroda u Crnoj Gori za godinu dana. Savjeti kao krovne institucije koje zastupaju manjinske narode dužni su da zaštite interese su narodnika, a samim tim da sačuvaju novac građana Crne Gore, zbog čega Nacionalni savjet muslimana čitav proces smatra neregularnim. Zato što Komisija za ocjenu kvaliteta projekata je sastavljena od sedam članova, od koji su njih šest pripadnici jedne nacionalne manjine u Crnoj Gori, zato što nijesu oni kao članovi komisije ispuštovali član 36 zakona o manjinama u kome jasno i glasno stoji da su sredstva fonda namenjena zaštiti i očuvanju kulturnog i nacionalnog identiteta manjinskih naroda, a oni su preko, skoro preko polovine sredstava dodijelili takozvanim ili navodno multikulturalnim projektima. Iz Srpskog nacionalnog savjeta ističu da ovakav rezultat konkursa ne iznenađuje, jer, kako kažu, fond već duže vrijeme kontrolišu u pripadnici jedne nacionalne zajednice. Ta komisija za vrednovanje projekata uglavnom sastavljena ne iz neke druge nacionalne zajednice, nego iz bošnjačke nacionalne zajednice, znači od sedam članova komisije za vrednovanje, šest članova je bošnjačke nacionalne zajednice, znači tu nema ni muslimana, ni hrvata, ni roma, ni srba i jednog čovjeka iz predstavnika crnogorskih, crno, nema ni albanaca, crnogorske nacionalne zajednice, znači oni u potpunosti kontrolišu raspodilu sredstava i uglavnom ta sredstva dodjeljuju povjerenicima svojih političkih struktura, političkih partija. Činjenica da su sredstva dodijeljena u samo dva dana, kada su i potpisani ugovori, dovoljno govori o problematičnom procesu, saglasni su predstavnici savjeta. Samostalni sindikat zdravstva Crne Gore ima 44 osnovne sindikalne organizacije sa preko 6.000 članova. Oni su tokom godine u više navrata upućivali zahtjeve Ministarstvu zdravlja Crne Gore da se u najkraćem roku ispravi, kako su kazali, diskriminacija prema srednjem, višem i visokom medicinskom kadru u Crnoj Gori. Poslednje povećanje od 12% medicinskim sestrama i tehničarima je bilo krajem 2021. godine, navode i Samostalnog sindikata zdravstva Crne Gore. Oni dodaju da je s obzirom na inflaciju i trenutno stanje neophodno što prije potpisati granski kolektivni ugovor za zdravstvenu djelatnost. U javnosti izgleda postoji jedna zabluda, a to je da su medicinski radnici nagrađivani, da im je plata povećavana i zarada i da su oni zadovoljni. To nije tačno. Medicinska sestra u kliničkom centru Crne Gore sa 15-20 godina staža, sa 174 sata mjesečno radnog vremena u prvoj smjeni, ima platu 620-30 eura. To je ozbiljno manje nego što je prosjek u državi od 800 eura. Iako su pregovori počeli prije nekoliko mjeseci, još uvijek čekaju odgovor Ministarstva zdravlja. Usvojenim budžetom nije planirano povećanje, ali ako bi se kapitalne investicije smanjile, bilo bi moguće ispuniti zahtjeve, navodi Radonjić. Radi se o cifri od 10 miliona eura za godinu dana, što je cifra koju svaka država na ovoj planeti može da izdvoji za zdravstvene radnike, a ovaj put se radi samo o sestrama, tehničarima i nemicku kadru, a u Crnoj gori ih ima toliko da mogu stati na jednu tribinu stadiona budućnosti. Radonjić ističe da traže samo ono što je zasluženo, te da će sačekati još nekoliko dana da dobiju odgovor. Ako se to ne desi, djelovaće u skladu sa zakonom, zaključuje on. Kultna Podgorička poslastičarnica Buregđinica Korzo bit će zatvorena 31. decembra nakon sedam decenija poslovanja. Slastičar Nail Nako Ali za Gradsku TV kaže da mladi ne žele da nastave taj posao i ističe da je zahvalan građanima Podgorice što su 50. godina prihvatili njegovu porodicu kada je u glavnom gradu pokrenula biznis. Kod štetnog ovih dana velike gužve. Brojni građani i Titograda i Podgorice odlaze u najpoznatiju slastičaru Buregđenicu da pred njeno zatvaranje uživaju u omiljenim im poslasticama. Dugogodišnji ugostitelj i majstor za kolače i buroke, Nail Nako Ali, sa sjetom priča o minulim vremenima. Naši oditelji znači iz povodice Hamza i Ali otvorili su tu knjigu, da kažem, Otvorili su tu knjigu i za 70 godina znači, trajanja istorije rada ove firme imali smo veliku podršku i zato smo toliko trajali. Tek sad vidimo koliko nas narod voli. Ali ističe da posao nema ko da nastavi, pa će Korzo biti zvanično upisano podgoričku istoriju posljednjeg dana 2023. A on će penzionerske dane provoditi u okolini Prizrena. Ipak sve ima svoj početak, trajanje i kraj. Mladi su otišli, tr trbuhom za kruhom mi radili smo, dok smo radili više nije su mogli i morali ovako da dođe jedan kraj, da stavimo tačku na sve ovo što su na, naši uzitelji uradili, otvorili ovu radnju. Mi nastavili, ali nas u veliku žalost mladi su odavali svoj put u to, Nemo, možemo samo da ih podržimo i da im poželimo sreću. Korzo je otvoren 1953. I za sve ovo vrijeme nije ime, enterijer, ni na daleko poznate kolači i bureke o kojima su pisali i svjetski mediji. U okviru novogodišnjeg programa na trgu Marina u stambeno turističkom kompleksu Porto Novi sinoć je nastupila hrvatska popjevačica Ida Prester sa bendom Lolo Brigida. Veliko je interesovanje za sve programe posebno gostiju iz regiona, kažu u Porto Novom. Nakon koncerata u Podgorici i Tivtu, pjevačica Ida Prester sa bendom premjerno je nastupila u Porto Novom. Na repertuaru su bili njeni najveći elektropop hitovi, kao i autorske kompozicije novije produkcije. pa Jana supom već negdje 20 godina, možda čak i više. Tako da naš kao i svaki izvođač polagano izbacujući one stvari koje vidiš da publika se s njima ne može identificirati, da nisu tako dobro prošle i onda ti ostaju samo one za koje znaš da svi skaču, viču i svi negako sjećaju tu emotivnu povezanost. Prester najavljuje novi album sljedeće godine. To je jedan super moment da napravimo jednu divnu promotivnu turneju. Zagresnove smo već zakazali u Tvornici, Dom omladine u Beogradu, a Boga mi pregovaramo sad i sa Podgoricom. Tako da evo, nadam se da se vidimo i po vašim gradovima. Zovite nas, mi rado dođemo i radimo Tulum Parti i Žurku Igranku. Govoreći o događaju koji je obilježio godinu za nama, Prester kaže da je vijest o ubistvu Nizame Hećimović iz Bosne i Hercegovine duboko potresla, te da joj je posvetila pjesmu i spot iz koje je nastala kampanja protiv nasilja nad ženama. Kad rekao si da ti na I evo rezultati ta pjesma štit koja da ja mislim da je puno toga pokrenula i o kojoj se dosta priča i nadam se samo da je motivirala neke druge žene da se zauzmu za sebe da nazovu te brojeve koje su napisane na kraju spota i koji će kojima je to možda mali korak ohrabrenja u nekom novom životu. Samo život bez nasilja je život dostan življenja. Praznična sezona u Porto Novom traje od početka ovog mjeseca. Najavljeno je 16 koncerata domaćih i regionalnih izvođača. Interesovanje je veliko, a gostiju sve više. Jako veliki broj gostiju dolazi iz regiona, imamo jako puno gostiju koji dolaze iz Zapadne Evrope, ali i iz Amerike i Velike Britanije. Naredni period svakako će biti još posjećeniji, zato što se primičamo samom obilježavanju kraja godine i vjerujemo da ćemo upravo koncertima kao što su Michael Jackson Tribute Band, Mostar Sevdah Reunion, Burak Ter, ali i drugi koji će nam se pridružiti, privući veliki broj gosti u Porto Novom. Novogodišnji program u Porto Novom traje do 7. januara. Za kraj dnevnika informacija koja će obradovati naročito one koji planiraju da 30. i 31. decembar provedu na nekom od trgova uz domaći i regionalni izvođače iz Hidrometeorološkog sabeza poručuju da u danima vikenda kiše neće biti. Već sutra će doći do povećanja oblačnosti, odnosno očekuje se promjenljiva oblačnost, ali i duži sunčani intervali. Ponovo tokom jutra na sjeveru pokotlinama magla koja se ponegdje može zadržati i tokom većeg dijela dana. A, nešto svježije vrijeme, dakle malo svježije vrijeme, ali i dalje iznad prosjeka za ovo doba godine. U nedjelju i dalje promjeljiva oblačnost, ali tokom dana duži sunčani intervali. A, krajem dana i tokom noći očekuje se povećanje oblačnosti, ali uglavnom bez padavina. Dakle, u novogodišnjoj noći umjereno i pretežno oblačno, uglavnom bez padavina, nekakvi minimalni izgledi za vrlo slabu, kratkotrajnu kišu, mogući su tek ponegdje duž obale. U nedjelju po podljednim satima počeće da duva, umjeren i pojačan jugozapadni vjetar u sjevernim predjelima i, i to je to, dakle, ovaj, uglavnom suvo vrijeme do kraja godine. Bio je to Dnevnik Gradske radiotelevizije. Ostanite uz Gradsku.